Dobroveče, poštovani gledaoci. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine više ne postoji, rekao je član tog istog predsjedništva Milorad Dodik. Za ovo je optužio Ursulu von der Leyen i Charlesa Michaela. S obzirom na sve što se izdešavalo prethodnih dana, Dodikovu nervozu, američku reakciju i akciju, čini se da će biti predsjedništva, ali bez Dodika. Da li je nervozan najavljenim sankcijama Evropske unije ili poučen iskustvom kako se smjenjuje i dolazi na vlast ili da skrene temu sa afere Kisik, opet je iskoristio priliku da spomene odcjepljenje, ne navodeći više da će i on učestvovati u tome, prebacujući odgovornost na narod, ali bez preciznog datuma. O samostalnosti RS-a bilo je govora i danas na jednoj tribini u Beogradu, na kojoj je učestvovao naravno i Dodik. Istu priču priča danima, tako da ćemo vam u nastavku pokazati samo dio intervjua koji je dao pred odlazak u Beograd. Predsjedništvo više i ne postoji. Ono ne postoji. Posle svega ovog Ujedinjenim nacijama i ovo što se desilo, ko je tome najviše doprinio? Naravno, Ursula i Mišel koji su razbijali Bosnu i Hercegovinu svojim direktnim aktima. A to što je sad ovaj ambasador Evropske komisije sad dignut glamu ili će reagovati burno, bar za sebe, ne mora meni ništa reći, on zna moj stav. Ja mislim da je on najviše doprinio tome da se u Bosni i Hercegovini međunarodna zajednica razbija. To sve muslimani razumiju. Međunarodna zajednica razbija Bosnu i Hercegovini. U svojim iscrpnim izlaganjima na pro Dodik televizijama, Dodik ne propusti priliku da oplete po svemu i svačemu. U sinoćnjem izlaganju govorio je o gorućim temama, a jedna od njih bilo je i povlačenje saglasnosti o oružanim snagama, ali i djelovanje SIPE na teritoriji RS-a. I mi ne idemo na to da urušimo što on stalno brane teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, nego idemo da afirmišemo vrijednosti Ustava. A Ustav kaže da postoji Vojska Republike Srpske i da postoji, naravno, Vojska Federacije i Herceg Bosne. I u tom pogledu ranije neko natjerao političare da se donese saglasnost o tome da se formira zajedničko oružane snage. Te zajedničko oružane snage ne daju nikakav razlog da mi imamo optimizma oko toga. Polžić je najbolji primjer svemu tome. I ono što mi možemo da uradimo, jer smo dali saglasnost da se to formiraju oružane snage, sad povučemo tu našu saglasnost. Kad povučemo našu saglasnost, tamo imamo preko 3000 naših ljudi, mi ćemo donijeti zakonodavstvo koje će omogućiti da ti 3000 ljudi mogu da se vrate u okvire Vojske Republike Srpske i planirat ćemo budžet troškove za održavanje toga. Ponišit ćemo našu mogućnost da SIPA radi na ovom prostoru, da ćemo im rok da se isele iz Republike Srpske što je moguće prije. Po ko zna koji put, Dodik je najavio referendum. Ko je moguće da se zadrži taj međunarodni suverenitet Bosne i Hercegovine. Ako ne završi, onda ovaj narod treba jednog dana, ja ću opet izaći na referendum i donijeti odluku o svojoj samostalnosti. Dotakao se i specijalnog izaslanika za izborne reforme u Bosni i Hercegovini, Matthewa Palmera. Za njega je imao oštre riječi. Pa su se čak upleli neki kao taj Palmer koji dovoli kaže, a ne treba nacionalni predznak. Kako ne treba? Gdje ne treba nacionalni predznak? Pa oni u Americi nisu imali nacionalni predznak, pa sada imaju sve češće. Razne Amerikance, ove one, Hispano, vamo, tamo, Amerikance, Kinezo-Amerikance, svakakve Amerikance sad te imaju i svi dobijaju preznake. A sad ovdje kod nas uništavali kao da se mi ne izjašnjavamo kao Srbi. To je stara priča, jer ja nju moram da ponavljam, ovaj narod mora da bude svjestan. Da je to 100 godina pokušaj od Austro-Ugarske još da ovdje se napravi bosanska nacija koju niko neće. Ono što je najzabrinjavajuće jeste Dodikova izjava da je svima u Evropi jasno da od Bosne i Hercegovine nema ništa. U svakom slučaju, ono što sam čuo dakle često, kaže ovako. Rekli su mi to tri premijera zemalja članica Evropske unije i dva predsjednika. Isto zemalja Evropske unije. Kaže, svima je u Evropi jasno da od Bosne nema ništa. I svima je jasno kako će to na kraju završiti. Samo je pitanje kako dotle. U javnosti su se ponovo pojavili snimci na kojima se vidi kako maskirane osobe nasilno protjeruju migrante s teritorija Hrvatske na teritoriju Bosne i Hercegovine. Zvanično nisu u pitanju policajci. Nezvanično ipak država stoji iza toga, s obzirom da maskirane osobe koriste opremu identičnu onoj koju koristi interventna hrvatska policija. Mnogo reakcija je stiglo iz Hrvatske, od premijera, ministra unutrašnjih poslova, ali i Evropske komisije. Reakcija iz Bosne i Hercegovine naravno nema, iako se radi i o našoj teritoriji. Našu granicu izgleda niko ne čuva. Da li zbog neodgovornosti ili dogovora,
teško da će iko istražiti, s obzirom na to da ovo nije prvi put da gledamo ovakve snimke brutalnosti Hrvatske države prema migrantima, ali i odnosu prema našoj zemlji. Kao što nije prvi put da niko ni od onih koji vode ovu državu ne reaguju, ne štite, dakle, ni ono čime vladaju. Ovo je snimak koji je objavila RTL Potraga u saradnji sa drugim međunarodnim medijima, a na kojem maskirane osobe sa fantomkama tuku migrante i nasilno ih protjeruju preko rijeke Korane sa teritorije Hrvatske na teritoriju Bosne i Hercegovine. Ovo je nasilje, tortura, iživljavanje i kršenje ljudskih prava. Na snimku se može čuti kako jedan od maskiranih muškaraca govori idite u Bosnu. Nižu se brojne reakcije, a javnost interesuje ko su ljudi koji na granici Hrvatske i Bosne i Hercegovine tuku i protjeruju migrante. Ministar unutrašnjih poslova Hrvatske Davor Božinović kazao je kako je oformljen stručni tim koji će utvrditi šta se dogodilo i ko su ljudi na snimku. Ukoliko se dogodi, kao što sam kazao, neko prekoračenje ovlasti, ne samo na granici, pa bilo gdje drugdje, Hrvatska policija, odnosno ministarstvo godišnje kazni i do 400 svojih pripadnika upravo zbog tih razloga, mi ćemo nastaviti tako postupati jer to je jedino ispravno, jer to je u skladu sa zakonom. Nitko nema nikakvu naredbu da koristi silu osim onim slučajevima koji su zakonom propisani. Što se tiče granice, uglavnom se radi o situacijama gdje to nije propisano zakonom. Prema tome, pustite da istraga svoje pokaže. Sandra Benčić iz stranke Možemo kaže kako je Božinović i ranije davao pusta obećanja. Ovo nisu prve takve snimke. Imali smo i prije priliku gledati ovakve prizore. Jedina reakcija državnog vrha je da će se to istražiti. Jesmo li ikad dobili izvješće tih istraga? Što su našli? Želimo li živjeti u državi u kojoj imamo nezakonite grupe koji idu okolo i tuku ljude? I premijer Andrej Plenković najavio je opsežnu istragu u ovom slučaju. Hrvatska kao uređena država poštuje i svoje zakone i međunarodne propise i ne želimo da imamo bilo kakva postupanja koja bi mogla imati veze sa državama koja nisu u skladu sa našim pravnim poretkom. Naravno da mi imamo zadaću, kao i sve druge države, štititi svoju granicu, sprječavati nezakonite migracije i pri tom cijenimo ulogu hrvatske policije koja štiti granicu. Jadranka Kosor oglasila se na Twitteru. Prizori mlaćenja izbjeglica na granici izazivaju tjeskobu i gađenje, ali i strah zbog mržnje koja se ne smije prešutjeti. Odgovoriti se mora i odgovarati. Centar za mirovne studije objavio je saopštenje u kojem navode. Forenzička analiza snimki pokazala je da iza nasilnog i nezakonitog protjerivanja izbjeglica koje je uključivalo batinjanje i guranje u rijeku stoje hrvatski policijski službenici, čije odore odgovaraju odorama i opremi specijalne jedinice za koju postoje indicije da je dio takozvane operacije Koridor. Maskirane osobe nemaju nikakva obilježja na svojoj odjeći, ali su novinari istraživanjem utvrdili da jakne koje nose osobe na snimku identične su kao podjakne koje nosi hrvatska interventna policija. Također jedna od maskiranih osoba nosi pojas i pištolj sa logom proizvođača koji snadbijeva policijske snage Hrvatske. Klaas van Dijken, direktor organizacije Lighthouse Reports, koja je objavila šokantne snimke, za N1 je kazao kako su snimci rezultat višemjesečnog istraživanja i snimanja. Objasnio je kako su danima sjedili u šumi, čekali da se pojave osobe sa maskama i slušali ljude kako vrište, a sve kako bi pribavili jasne dokaze da se nasilje događa. Video materijal smo pokazali raznim izvorima hrvatske policije i svi su potvrdili da je to jakna koja pripada interventnoj policiji, a isto je i sa pendrekom koje koriste kojim tuku ljude. Ova vrsta pendreka izdaje se samo interventnoj policiji u Hrvatskoj.
Oglasila se i Evropska komisija koja je izrazila zabrinutost zbog nasilnog ponašanja prema migrantima. Nasilje i loše postupanje prema migrantima, tražiteljima azila i izbjeglicama neprihvatljivi su te se mora provesti istraga, izjavio je glasnogovornik komisije. Povodom šokantnih snimaka komentar je objavila i njemačka javna televizija ART, koja navodi da zaštitu granica Evropske unije finansiraju Brisel i Berlin. Hrvatska je od 2014. do danas dobila oko 177 miliona eura za upravljanje migracijama. Izgleda da Evropska unija prilično skupo plaća ovako jeftino premlaćivanje izbjeglica. Kako prenosi Deutsche Welle, ako se ispostavi da je oprema koju je finansirala Evropska unija korištena za kršenje zakona, Hrvatskoj bi mogle biti izrečene kazne ili bi se moglo zaustaviti dalje finansiranje ovog projekta. Evropska unija se zalaže za zaštitu ljudskih prava, zalaže se za fizički integritet i ljudsko dostojanstvo. Gdje su ta ljudska prava u šumama Hrvatske? Ili možda u šumi ne važe zakoni i prava Evropske unije? U sudu u Bosni i Hercegovine danas je počelo suđenje Zijadu Mutapu i drugima u predmetu Dženan Memić. Osim Mutapa, na optuženičkoj klupi našli su se i njegova kćerka Alisa Mutap Ramić, Hasan Dupovac, Josip Barić i Muamer Ožegović. Oni se terete za organizovani kriminal u vezi sa protuzakonitim posredovanjem, sprječavanjem, dokazivanjem, davanje lažnog iskaza i pomoć učinitelju nakon učinjenog krivičnog djela. Od 88 svjedoka koje će svjedočiti, 15 je zaštićeno. Od tih 15, jedan je već napadnut, saopštio je to tužilac Ćazim Hasanspahić. Naredne sedmice, kada je zakazano novo ročište na kojem će se saslušavati svjedoci i izvoditi materijalni dokazi, prvi svjedok tužilaštva bit će Muriz Memić. Hasan Dupovac, u to vrijeme u svojstvu šefa odsjeka za saobraćajne istrage MUP-a kantona Sarajevo, Alisa Ramić, ranije Mutap, Josip Barić, policijski službenik MUP-a kantona Sarajevo, Ožegović Muamer, zaposlenik hoteli Iliđa DDD i drugi. Pa su prikrivanjem dokaza i počinilaca, fingiranjem dokaza, prikrivanjem činjenica koje su im poznate, preduzimali radnje s ciljem prikrivanja stvarnog načina na koji je Dženan Memić zadobio teške tjelesne povrede opasne po život, i to po prethodnom dogovoru na način da je Mutap Zijad u više navrata ostvarivao kontakt sa više osoba, među kojima i sa članovima grupe za organizovani kriminal Dupovac Hasanom, Ramić, ranije Mutap Alisom i Barić Josipom, te su isti po njegovim uputama i u dogovoru sa njim, te samostalno, između ostalog, u cilju prikrivanja dokaza i počinilaca, neovlašteno, bez naredbe nadležnog suda, izuzimali dokaze u vidu snimaka video nadzora sa objekata locirani na Iliđi u blizini mjesta stradanja Dženana Memića, neovlašteno fingirali dokaze koji to stvarno nisu, navodili službenike MUP-a kantona Sarajevo da potpisuju akte koji ne odgovaraju činjeničnom stanju, dostavljali tako fingirane dokaze na vještačenje, prikazujući iste kao stvarne vještacima Federalne uprave policije i MUP-a kantona Sarajevo, te prikrivali činjenice koje su im poznate, uništavali prikupljene dokaze sa lica mjesta, a koje se odnose na stradanje Dženana Memića, a sve u namjeri da prikriju stvarne počinioce i stvarni način na koji je Dženan Memić zadobio teške tjelesne povrede opasne po život dana 8.2.2016. godine, usled koji je preminuo dana 15.2.2016. godine. Hvala vam. Optužena Alisa Ramić, jeste razumjeli optužnicu? Jesam. Da li vam treba nešto objasniti? Ništa. Hvala vam, možete sjesti. Treći optuženi Hasan Dupovac, jeste razumjeli, Hasan, nešto vam se stavlja na teret? Ja sam časni sud razumio tekst optužnice, ali inkriminacije kojim se stavljaju na teret neću nikada razumjeti. Dobro. Hvala. Treba li vam nešto objasniti posebno? Ne treba. Da, hvala vam. Hvala. Optuženi Josip Barić, jeste razumjeli optužnicu? Da. Treba vam nešto posebno Ništa. Objašnjavati, hvala vam. Ožegović Muamer, razumjeli? Razumio sam, ne treba ništa. Ne treba ništa posebno objašnjavati. Hvala. Hvala. Ogromna većina dokaza, čak i onih predloženih uz optužnicu, ili pokazuje netačnost navoda optužnice, ili dovodi u pitanje kredibilitet predloženih dokaza. I samih dokaza koje je tužilaštvo priložilo. Ovo će vijeće se uvjeriti u svu nelogičnost i intenzitet apsurda koji je tužilaštvo unijelo u pravosuđe. Ova optužnica je najveća sramota za bosansko pravosuđe koja se ikada desila. Nakon ročišta novinarima se obratio advokat Alise Mutap Ramić. Sve odbrane sporile su nadležnost suda Bosne i Hercegovine obzirom da se
optuženima na teret stavljaju krivična djela iz nadležnosti, hajde da kažemo tako, ili propisane krivičnim zakonom Federacije Bosne i Hercegovine. Nakon što smo pregledali one dokaze koji su nam dostavljeni od strane državnog tužilaštva, mi smo suštinski već u ovoj fazi spremni za iznošenje završnih riječi, pa makar ne ispitali niti jednog svjedoka, niti pobijali njihove iskaze, međutim, mi ćemo naravno zbog tog profesionalnog odnosa to i uraditi. Oni se terete za krivično djelo nezakonito posredovanje. Ja pozivam, dakle, javnost, pozivam novinare, dakle, da putem Google-a, dakle, otvorite KZ Federacije Bosne i Hercegovine i vidjet ćete da je taj član zakona izbrisan već 2016. godine. Dakle, on ne postoji. Mi ovdje ne znamo u kom krivičnom djelu naši branjenici su navodno pomagali i kojem to učinioca. Znači, imamo i nepoznatog učinioca i imamo nepoznato krivično djelo. Tako da je to sa pravne strane, odnosno doktrinarno, vrlo, vrlo, vrlo jasno i vrlo čisto. Saznanje da se i dalje u ovom predmetu vodi istraga za mene je katastrofalna. Vi ste čuli što je rekao i sudija, da je to poprilično i nezakonito. Dakle, birao je riječi kada je to govorio. A ono što je zbog nas jako bitno, jeste činjenica da nam još uvijek, dakle, volio bi da to javno zna, nije omogućen uvid u cjelokupan spis. Arijana i Muriz Memić i dalje uzdignute glave čekaju pravdu za ubijenog Dženana. Čuli smo od odbrane Josipa Barča kako su oštećeni u ovom predmetu zapravo samo ovih pet ljudi koji sjede tu na tim optuženičkim klupama. Ja ne znam više kako ti ljudi imaju srama, kako ih nije stil, kako ne pogodaju. Oni znači nemaju ruku za osjećanja prema našoj porodici, koje ne moraju imati prema nama, ali da ne se osjećaju sa tim ubijenim djetetom, to nečije dijete. Alisa će sutra biti majka. Ja ne znam kako će ona to svoje dijete u oči pogledati. Mazi stomak, tako i moja majka mazla. Imala je svoje dijete, više ga nema. Ja ne znam kako njih nije stid i sram. To jeste zabrinjavajuće da je napadnut jedan od zaštićenih svjedoka, da se to istražuje, da još uvijek ne znam da li je povezano sa ovima koji su optuženi. Ali mi vidimo gdje ovo sve vodi, da neće uopće biti lako doći do kraja sa ovakvim ljudima. Oni su na optuženičkoj klupi, Hasan to nije mogao ni usni, zamislio da će ipak biti. Do sad je sjedio u Šefovskoj stolci, sada sjedi u sudu na optuženičkoj klupi. Odbrana je dala uvodne riječi. Za odbranu je ova optužnica sramotna. Uvjereni su da nema dokaza da osumnjičena petorka odgovara za djela koja im se stavljaju na teret. Hasanu Dupovcu optužbe nikada neće biti jasne. Porodici Memić neće biti jasno kako neki ljudi nemaju trunku stida, saosjećanja, obraza i savjesti. Umro je federalni ministar zdravstva Vjekoslav Mandić. On je već duži period bio bolestan, ali je prethodnih 20 dana bio hospitalizovan u sveučilišnoj bolnici u Mostaru, gdje je i umro. Od njega su se oprostili i premijer Novalić, Dragan Čović i mnogi drugi. Vijesti u nastavku. Ministar zdravstva u vladi Federacije Bosne i Hercegovine Vjekoslav Mandić preminuo u sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar. Mandić je već 20 dana bio hospitaliziran u ovoj zdravstvenoj instituciji. Preminuo Božidar Božo Pašagić, prijeratni direktor BH banke koji je bio među prvim žrtvama opsade Sarajeva. Dodik rekao da je politika RS-a striktno poštivanje Ustava Bosne i Hercegovine, te da RS ima pravo da formira svoju vojsku i po Ustavu Bosne i Hercegovine i Dejtonskom sporazumu, kao i da ne priznaje Šmita. SNSD će uskoro održati partijski sastanak na kojem će, kako je predložio Dodik, biti donesen zaključak o smjeni onih protiv kojih je podnesena tužba ili se vodi istraga. Gradonačelnik Prijedora Dalibor Pavlović nakon skandala s fotografijama na poziv Dodika podnio ostavku. Kristijan Šmit održao sastanak sa Konakovićem s ciljem da čuje i stavove Konakovića o trenutnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Drugostepena disciplinska komisija VSTV-a oslobodila predsjednika suda Bosne i Hercegovine Ranka Debevca disciplinske odgovornosti u postupku koji se vodio protiv njega za više disciplinskih prekršaja.
U Banjoj Luci osnovan pokret Demokratski centar kao nova politička opcija koja namjerava djelovati na području cijele Bosne i Hercegovine. Predsjednik pokreta je BH diplomata Igor Davidović, bivši ambasador i pregovarač sa Evropskom unijom. Iz Centralne banke Bosne i Hercegovine saopćili da je općina Centar Sarajevo odbila da im izda urbanističku saglasnost za gradnju u parku Hastahana, te da im nije ponudila alternativnu lokaciju za izgradnju pod njihovim uslovima. Općinski sud u Sarajevu potvrdio optužnicu protiv medicinskih radnika opće bolnice, koji se terete da su u svojstvu medicinskih radnika uzimali novac za zdravstvene usluge mimo redovne blagajničke procedure. Načelnik Bugojna Hasan Ajkunić osuđen na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 12 mjeseci zbog zloupotrebe položaja i povrede ravnopravnosti u zapošljavanju. Vijeće Kongresa bošnjačkih intelektualaca uručilo ambasadoru Diegu Ariji iz Venezuele priznanje počasni član ovog vijeća zbog njegove velike uloge na prostoru zemalja bivše Jugoslavije te u Bosni i Hercegovini za koju se zalagao u Evropi i svijetu. Posmrtni ostaci najmanje 5 žrtava proteklog rata ekshumirani na lokalitetu Joševa, općina Bratunac. Obilne padavine koje nisu prestajale rezultirale poplavama i odronima na cestama u Neumu. U Frankfurtskom listu analizirana napetost između Beograda i Prištine, poručujući da bi taj problem mogao destabilizirati region, te je, kako pišu, kompromis oko tablica značio pobjedu na poene za Kurtijev koncept reciprociteta. Istraga o korupciji usmjerena na ured Sebastijana Kurca izazvala krizu u njegovoj vladajućoj koaliciji sa Zelenim. Sergej Lavrov boravit će u Beogradu 11. oktobra gdje će učestvovati na 60. godišnjici osnivanja pokreta nesvrstanih. Rusija će pozvati Talibane da sudjeluju u međunarodnim pregovorima o Afganistanu koji će se 20. oktobra održati u Moskvi. Jak zemljotres jačine 6,1 po Richteru potresao Tokio i okolna područja, zbog čega je zaustavljen železnički saobraćaj, ali nema izvještaja o većoj šteti. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini je umrla 941,942 osobe pozitivne su na koronavirus. Situacija s koronom se pogoršava. Čuvajte se. U Bosni i Hercegovini registrovane 942 osobe pozitivne od 3709 obrađenih testova, preminula 31 osoba. Vlada kantona Sarajevo najoštrije osudila svaki vid opstrukcija uposlenika u zdravstvenom sektoru koji učestvuju u antivakcinalnoj kampanji, te je najavila da će nevakcinisane uposlenike rasporediti na mjesta koja ne zahtijevaju direktan kontakt sa pacijentima. U kantonu Sarajevo oko 1000 uposlenih u zdravstvu nije vakcinisano. Federalna vlast produžila važenje epidemioloških mjera za još 14 dana. U Srbiji zvanično 6978 novih slučajeva koronavirusa, preminula 51 osoba. U Hrvatskoj 1748 novih slučajeva zaraze koronavirusom, preminulo 8 pacijenata. U Crnoj Gori preminulo 7 osoba, dok je 444 novo oboljelih. Pfizer zatražio dopuštenje američke vlade za vakcinaciju djece od 5 do 11 godina. Tokom pandemije u Sjedinjenim američkim državama više od 120.000 djece ostalo bez staratelja. Prema najnovijem istraživanju, oštećenja na srcu mogu nastati i godinu dana nakon blaže zaraze koronavirusom. Toliko u BV-u. Vidimo se za par minuta u emisiji Tabir Imovi Light. Doviđenja za sada.